Svak za sebe bi trebao gledati da sačuva ono koliko toliko izvornost vjeri, čvrstoću ili jasnoću od vjeru Boga. A od grijeha se teško mora sačuvati iko više. Bili neki klanjači i, i, i jedan nije nikad klanjao. Sad su došli kod nekog vladara i kada je naklontaj se slici ili vam život od, o, o, gubi se, život. I oni što su klanjali pripali se. Oni se svi naklonili slici. Poklonili se. A ovaj, što nikad nije klanio, kaže, što ti se ne, ne sagmaš, Kad ja nisam nikad, Bogu se nikad sagao, neću ni tvoje slice. Ispada on sad jači. Tako da mi ne znamo ko je kako iznutra. Jer ono Allah gleda u naše neše nijete. Možda bi najbolja opcija bila sad reći, onako iskreno, pas na sežu, reći, ja rabi, ja ne menem se snaći. Evo ja sam u kreditu ili ne znam, imam te i te probleme. Gde mi ti neki znak pokaži, ja rabi, jel ovo u redu? Neću nikog pitati, tebe Bože pitam. Pa da ćemo Allah. Pa ljudi su prije išli u pusnju glavom, u zemlju drobili, samo da im Allah dadne rješenje, da da neki izlaz. Mi sad samo tražimo lakšicu, ko će nam šta kazat, gdje ćemo se prislonuti, koga ćemo slijediti, koga će, a on je u pravu, on više zna šta ti znaš, tako dalje. U havari, onda ti komentara kad neko nešto objavi. Sad ljubi, stari moje, moje generacija, oni, mi smo u tom itinom vakti poslano, ko više bili svezani, brezani za prag, za sve. Sad se i oni hoće odrišiti. Hoće oni da da budu na putu, i kad se sve to podriši, onda više ne znaš više ko koga, ko s kim, šta kako, to je avarija. I onda nema ni apetita. Hvala je rekao Ademu, džene, to sve ti je dozvano. Nemoj samo u ovom drvetu. I on opet ga štetno naveo, od tolkog halala, jedan je haram bio samo da priđe, a on je ipak prišao. Što? Jer je to insanska priroda. On je trebao da priđe jednom dobro. Jer bez zla ne mere se dobro dešavati. Bez šetana, bez pozicije zla, zatezanja, vamo, ne mere me da ja čini dobro. Jer kad bi ja sam činio dobro, ne bi ništa ulagao truda. Ne bi znao za zlo. Znači, ne bi znao ni za dobro. Ti se puno klanja, u para ne ima. <laughs> Ili, kaže, je bila jedna parola eh, kad su pitali nekakav hođu kako ovdje se u zemljici živi kaže ima nas parola, kaže živi li mrtvi, znaš <gledan>, ono umiru ljudi, pa ima fajde od vida, na četresnica, atmi i tako dalje. Sad je ovde udrobilo, ovdje više sad ne znaš, recimo na džumu kad ti neko dođe, ko je, kakve je sve mrake došlo, da do Bog sačva, ali eto klanja se, ne mereš reći, ti nemaš ništa, ja sam skoro jednog, evo ima ušnjak, jedan mlađi insan, na afriško ima dijete itd. i tako dalje, ja onako kontam rekao noš, vidim ga na džumi, Ali kad mi je on rekao da je on, kad je uselio u kuću, klanjio hiljadu rekiata prvu noć kad je uselio u kuću. Pa koliko sat, kad je dva, tri sata ostao? Pa ja nisam nikad hiljadu rekiata klanjao odjednom. Veći izazov i zinaločaru, pokrivena djevojka, koja poštana, ona je njemu već izavljena hiljada onih onih kotibane kokoče koje su, koji su se baš ono razboliće, nema šta više ni pokazati, sve je pokazala, ona više nije zanimljila ni sebi ni drugima, ali ona, ona je, ona je tvrđava, e nju, ko nije bi on njoj dugoročni kredit dao, sam da je nju dobijenu šete, kare, vidiš ti, ona je pokrivena, svoj, naš, da je nju osvoji, naš, i tako dalje, da, vjernici baš u ovom vremenu, oni imaju problema, najviše problema, Bela je što je teško znati koliko nam treba, pa jedan rekao, Jarabi, daj mi koliko mi treba, ja ne znam ni koliko mi treba. E vidi, dobro je neko rekao. Jarabi, ti znaš koliko mi treba, ja ne znam. Ne znam više ni koliko mi treba. Pa vidiš ljudi koji zglažu u biznisu. Znači, haj, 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 širi se, širi se, ne dam put. Atma, doktor znanosti određenih, islamskih i ovi pedagoških znanosti. Kad je, kako da ja sad razvojim šta je od šeitana kad ti dolazi, mislim, šta sam ja, a šta mi od Boga dolazi preko meleka kako da tačno razvojiš? Ne meriš, ako nikad ne razvoji tačno. Kako ti razvojiš dan i noć, kad sam vidiš pomalo se smrkava, a, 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 i uđeš u noć. Nema tačne granice, reći, evo, dovde je dan, odavde nastupa noć. Nema te granice. I u našoj pameti da nekaj kaže, ovo je 100% posto od Allaha, ovo je sad ošetena, evo ja sad odlučivam. Rekao, čušaj, i mi kad gledamo mlijeko, rekao, ja mu kažem, pa mu se svidilo to. Rekao, mi um, vidimo mlijeko, vidiš li masla u Ne vidiš, ali znaš da ima masla. Ima i putera, ali valja izmist, valja razvojiti. Valja truda udložiti da bi ti to razabro, da bi razdvojio, pa da... Ali znaš da ima masla, znaš da ima dobra, ali nije sve tako žlo i kako nam se predstavlja. Kaže, ne verem ja pogrešiti koliko je Bog milostio. Vidi koliko rekom vjeruje da je Bog milostio. Možda više nego oni što klanjaju. Oni bi sve u džene utrali. Kad bi oni bili bogovi, sve bi ošlo u džene, bi niko džene to vidio. Znaš, kad mi, jer mi pomažemo jednom drugom da ga guramo u džehennem. Se rekamo, daj, Arbi, smilu mu se, pa ga. Mi ne znamo lič, mi bi sam još više. Kad vidi čovjeka, bolje sam kaže, šta što smo žutio? Šta su to promako? Vidi kao što si, si izmišljalo. Pa da ubi me, bolje. Mi ne znamo finu riječ, kada reklamo, da je, evo, ja imam nešto za da te popravim. Na, onaj. I to je belaj što ne znamo jednim drugima komunicirati. Imamo taj nekakav problem u sebi. Ono. Sredina je najbolja. Umi sad da ćemo jednu klackalicu. Kad se vaga. Naš, oni koji su sredno se sam pomalo miću. A oni tamo na krajima odošli. stromu brdu. I Oni u sredini, oni mogu previše dobra uraditi i previše zla. Oni tu miksaju, pomno tapkaju. Na. A oni u krajnicima, ako je uradio zlo, on kad se pokaji, ode u drugu krajnost, on ne mere nikako u sredini se zaustaviti. Kaže, tamo je? Pa on je bio na kraju, ode u drugi kraj sad. U, ode u tamo, u ove druge opcije, razumiješ, oni žešći, oni ortodoksnije. Jer on je imam bio ortodoksija u grijehu. I kad on dođe tobe, oni je ortodoksija u dobru. Ja snimam doli jednu vodu koja ponekima je ljekovita. A ne mere voda načko, kada je voda mu bare, kada je Allah nazvao da je sve živo stvorio od vode. Ali ne i se, neki se izliječili od te vode tu dole kod Vranduka, to sam objavio, ima, ima ure 30.000 pregleda. Onaj, I od Sihira čak naša. Sad što je se izliječilo, jer što misliš, da je li je stvarno tako, Allah zna, ali sad kaže jedan, ah ahba velika, to je širk. Bog liječi, ne liječi voda, rekao, slušaj, onda bi trebali kazati, ne liječi NPH, lopril, nije analgi, nego Bog liječi preko te tableta. Mi svi kojima dajemo šta za bolove, dajemo šta za pritisak, znamo mi da Bog liječi, onda bi svi što piju tablete bili mušrici, bili bi u širku jer vjeruju da tableta pomaži. Ja znam da Bog pomaže, ali preko tablete pomaže. Pa i preko vode pomaže. Tako da je širk, malo čudna tema. Šta je to? I oni čak mušljici su išli preko kipova da se Bogu približe. I što turbeta daju? A negdje turbet turbe prosperira ko sva zajednica, razumiješ? Jer ljudi misle, ne misle oni da će njima mrtvi pomoć. Nego misle kad tu dadnu da će im Bog pomoć. Imaš ti ljudi koji voli popit, voli i žene, voli sve to. Ali ne dirajmo vjerebalan, ubićete. Vamo neki, on zrobi klanjajući, ali da Bog sačuva, ne, ubio bi te za Marku, ne, da nam dušu ti izvadio. Znači, ne znaš ti, naš, ovaj, on, on, on bi poginuo za vjeru. Te obično ovi pjesnici su malo dofačeni. Ja ne mereš ti biti pjesnik kada budeš normalan. Da odakle ti ideje dolazite. Pa moraš imati malo da si dofačeni. Svi genije su bili dofačeni. Gledi su oni dobiju, kao ja sam naslanim. I dolazi, svana, iz svemira. On je, je hiljod izumano i za neko ko sedmi im, sedmica imao. Tesla nije čito, nego dobivu. A sad od koga je dobivu? To je sad. I ovo je vrijeme sad smutnije, odakle sve znanje dolazi. I tako dalje. I onda kaže Čatiću, ba bolan Čatiću, što će ti to? Što piješ? Što ćeš u Jarku? A onda mu Čatić rekne, Fendija, Taki su oni koji Bog upućiva, a su koji ti upućivaš. Že <laughs> vidim, samo sam u Pa da nas Bog uputi, Allah, tako ražem, ja jer je njegov uputa najispravnija. Ovo sve drugo, mi samo samo poštari, koji je, evo, kao i vi, vaša, vaš portal, tako dalje, mi samo raznosimo u poštu, da li šeitansku zbožiju. Desiti dio veri ko bude praktiku, dobro je, spas se. Samo desi, 90% da ništa ne praktikuje. Samo desetinu vjeri ako uzme u ovom vremenu iskušenja, uspit, spasit će se.